Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacije u Vladi Republike Srbije, Tatjana Matić, saopštila je da je izdati poslednji turistički vaučer u vrednosti od 15.000 dinara za odmor u Srbiji. Činjenica da je u tako kratkom roku za manje od mesec dana izdato 200.000 vaučera potvrđuje da smo u jeku verovatno najbolje turističke sezone u Srbiji do sada. Ponosna sam što letajući u našoj zemlji doprinosimo povećanju turističkog prometa i ekonomskom rastu naše zemlje, poručila je Tatjana Matić. Najtraženije destinacije za vaučere bile su Vrnjačka banja, Zlatibor, Gornja Trepča, Sijarinska banja, Prolom banja i Lukovska banja, navodi se u saopštenju. Na osnovu podsticajne mere Vlade Republike Srbije za jačanje domaće tražnje vaučeri za odmor u Srbiji 2022. godine, do sada je izdato ukupno više od 350.000 turističkih vaučera. Iz ministarstva podsjećaju da je mera vlade podrazumevala dodelu 100.000 vaučera po 5.000 dinara početkom ove godine i još dodatnih 200.000 po 15.000 dinara. Takođe, obezbeđeno je 100.000 vaučera od po 10.000 dinara za koje mogu da konkurišu građani koji su već dobili vaučer od 5.000 dinara i od kojih je do sada izdato više od 50.000. Inače, radilo se o udruženju Moja Srbija, koje je uputilo Vladi Republike Srbije i Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije Republike Srbije inicijativu za produženje roka važenja dodatne kvote vaučera za odmor u Srbiji do 20. novembra. Domaći turizam svake godine beleži dvocifrenu stopu rasta, a uvećani prihodi od domaćih turista neminovno dovode i do povećanja nivoa investicija u turističku infrastrukturu.